U Unsko-sanskom kantonu trenutno boravi više od 5000 migranata, a smještajni kapaciteti u prihvatnim centrima su uglavnom popunjeni do posljednjeg mjesta. Mi već u ovome momentu imamo preko 2000 migranata koji nemaju smještajnih kapaciteta. Mi smo i u ranijim godinama govorili da je problem Unsko-sanskog kantona problem smještaja, da tražimo rasterećenje, ali nažalost vidimo u ovoj situaciji da mi nemamo danas ni ministar sigurnosti koji bi se trebao baviti tim pitanjima. Migranti koji dolaze, krov nad glavom pronalaze u napuštenim objektima ili na ulicama Bihaća. Upravo zbog toga građani Bihaća su zabrinuti. Stvarno, Boga, to je pretjerano. To bi se trebalo riješiti, stvarno. Iz federacije, vlada trebala bi da pomogne, jer najviše je ugrožen sa izbjeglicama u Unsko-sanski kanton. Ma kako sigurno, to ima svađi, sve po kući udaraju na narod, svašta to ima. Ali je to teret građana, teret. Šta će on na cesti žive svaki dan i leže gore po vješauleje? Teško, katastrofalno. Sa druge strane, popuštanjem mjera i ponovnim pokretanjem javnog prevoza, autobusima koji dolaze sa teritorija Republike Srpske najčešće putuju migranti koji se usmjeravaju u federaciju, odnosno na liniju entitetskog razgraničenja. Svakodnevno iz tog pravca u Unsko-sanski kanton dolazi po 200, a neka čak i više migranata koji su bez hrane, smještaja i osnovnih uvjeta za život. Ja moram reći da nama svi migranti koji dolaze na područje Unsko-sanskog kantona dolaze sa područja Republike Srpske. Znači iz pravca Mrkonjić grada u Ključ, a u posljednje vrijeme iz pravca Novog grada, odnosno Bosanskog Novog, na teritoriju Bosanske Krupe. U Banja Luci se sam vrši, da tako kažem, prekrcavanje i svi na kraju završavaju na području Unsko-sanskog kantona. Još se ne nazire kraj migrantskoj krizi, a ministar Kljajić je izjavio da prema sadašnjim parametrima kretanja u ovoj godini se očekuje da će više od 30.000 migranata proći kroz Unsko-sanski kanton. A hoće li Bosna i Hercegovina novi migrantski val dočekati nespremna kao i ranije, ostaje neizvjesno.